Put oslobođenja. Put povjerenja. Njemačka kancelarka Angela Merkel stigla je u jednodnevnu posjetu Makedoniji i poručila je da građani trebaju sami odlučivati o budućnosti države. To može da bude članstvo u NATO ili Evropskoj uniji ako referendum od 30. septembra bude uspješan, kaže Merkel. Istakla je i kako postoje određeni preduvjeti da bi se to i ispunilo. Makedonija će 30. septembra održati referendum na kojem će se glasači izjasniti o sporazumu sa Grčkom o promjeni imena u Republika Sjeverna Makedonija. Referendumom se želi okončiti spor između Atene i Skoplja o imenu Makedonije koji traje već 27 godina. Potrebno je još mnogo posla, ali je uslov uspješan referendum. Ne želim da se miješam u vašu odluku, ali želim da kažem da je ovo historijska šansa. Ne ostanite na ovaj historijski dan kući, iskoristite ovu mogućnost da kažete šta želite za budućnost vaše zemlje. Ljudi 30. septembra imaju mogućnost, slično kao što su napravili prije 27 godina, da glasuju da li žele pridruživanje Evropskoj uniji i NATO-u, a to podrazumijeva istovremeno i prihvatanje dogovora sa Grčkom. Ova posjeta je snažna poruka i podsticaj za nas uoči referenduma na kome će građani naše zemlje izabrati budućnost. Ova posjeta je još jedno ohrabrenje da velike sile podržavaju obje strane u dosljednom provođenju dogovora i potvrda da dogovor garantuje makedonsku budućnost i naše mjesto u EU i NATO-u.